koja će biti jaka i poštovana. Zemlju koja će braniti sve nacionalne državne interese. To što idemo u Evropsku uniju je interes za svakog građanina Srbije. Ali sigurno, iznad interesa Srbije nije niko, pa ni Evropska unija. Prvo, ćemo zaštititi naše nacionalne i državne interese. Nema predaje i priznaje priznanja nezavisnosti Kosova i Metohije. Živela Srbija! Za pobedu Aleksandra Vučića! Za pobedu Srbije! Srbije za koju se borimo i Srbije koju oni hoće da nam nametnu.